Nikšićko pozorište danas duboko u 14. deceniji proslavlja 139 godina postojanja. Dane 1884. godine, 16. februara, izvedena je predstava Slobodarka, Đorđa Manojlovića Prizrenca, koja ukazuje na bogatu i dugu tradiciju dramskog stvaralaštva i drugih scenskih umjetnosti u gradu Potrebesom. Slobodarka imenom je odredila kurs pozorišta. Valjda je u tom vremenu kada je izvedena ta prva predstava, pretpostavljam da su autori tadašnji, oni koji su igrali i oni koji su to na neki način pripremali i režirali, da su mislili na slobodu kao oslobađanje od tuđinskog ropstva. Međutim, vremenom se sigurno to usmjerilo na neku kategoriju slobode kao slobode pojedinca, slobode čovjeka koji stvara. I čini mi se da je Nikšićko pozorište provelo upravo svoj taj dugi vijek od 139 godina koji će se, ako Bog da, nastaviti upravo u izgrađivanju te slobode i onih ljudi koji su ovdje stvarali pozorište i pozorišnu scenu i generalno slobode grada. Grada koji emituje, koji da kažem, rađa, bolje reći, ljude koji stvaraju. 2022. je godina hrabrih i dobrih odluka, dinamičnog i efikasnog rada, prilagođenog savremenim pozorišnim trendovima. U takvom ambijentu iznjedrene su dvije premijere. Ovaj datum samo jedna odskočna daska da se ide dalje u tom pravcu, odnosno da ćemo već ove godine imati nove premijere. Mi ćemo se bazirati u nekoj budućoj produkciji na domaćim tekstovima. Za sada, naravno. To je, čini mi se, i profilacija našeg pozorišta jeste takva da mi radimo na tom polju da afirmišemo i naše pisce i ljude, pozorišne stvaraoce. Za večernju scenu to postaje sad već obaveza i to tu nećemo praviti odstupnicu. Prosto moramo na tom polju da radimo. Mislim da ćemo vrlo brzo ostvariti saradnju sa jednim ozbiljnim rediteljem koji dolazi iz inostranstva. Pozorište je otvorilo vrata stvaraocima koji su svojim angažmanima i dijelima ostvarili zapažene rezultate. Svi potrebni resursi u smislu zgrade, ljudstva i dostignuća ansambla prepoznati su u Crnoj Gori i šire. Boing, ona je recimo zatvorila Joakim Fest u Kragujevcu, otvorila dane Zorana Radmilovića, bili smo u Čačku, bili smo u Lazarevcu. To su sve izuzetno referentne pozorišne kuće koje imaju mnogo živih predstava, koje imaju redovne i razvijene repertoare. Naravno, u Crnogorskom narodnom pozorištu sad imamo poziv da igramo i u Gradskom pozorištu u Podgorici. Imamo poziv za nekoliko dana ćemo igrati u Tiftu. Povodom dana Nikšićkog pozorišta protekle dvije večeri izvedene su predstave Osvrni se u gnjevu i Narodni poslanik, a večeras Boing, Boing.